Znate oni ljudi koji stalno nešto snimaju, koji uvek imaju potrebu da zabeleže svaki tren, svaki osmeh, svaku suzu i pogled. E pa jedan od njih sam ja. To radim jer sam svestan vremena i brzine kojim život prolazi. Događaje koji se nižu i koji ne možeš nikada da zaustaviš. Snimam jer moje oko ne može da vidi sve. Ne može da zaustavi vreme. Jedino tako mogu da prizovem događaje koji se više i ne sjećam. Da vidim ono što možda u tom trenutku nisam video. Da osjetim ono što nisam osjetio i da ponovo i sa više emocija doživim ponovo sve. Sećanja brzo blede i ako to ne zabeležiš, kao da nisi ni živeo. Život je samo jedan. A privilegija snimanja jeste da uvek možeš da vratiš vreme i događaje. Život i scena.